Start trke Pocerina, ko je najbolji Lune Miletin kroz sredinu, iznutra ipak Gagarin Alex sa Aleksom Stanarevićem. Druga pozicija Lune Miletin, na trećoj, sada na drugoj impresiji boj prestiže Luneta Miletinog i Džejla sa Tikom Vujkovićem, a doda i Sonja Croft koja je sada četvrta. LM Gagarin Alex, Aleksa Stanarević prva pozicija, druga pozicija za impresiv boja i Milana Nikolića, na trećem mestu Džejla i Tika Vujković, onda Sonja Croft sa Lazarevićem, pa Lune Miletin i Đorđe Perović, iza su Wembley i Vasiljević. I dalje diktira tempo nadmetanja Pocerina drugi deo Gagarin Alex, predstavnik Ergele Surčin sa Aleksom Stanarevićem, druga pozicija za impresiv boja, sada se vraća na treće mesto Lune Miletin, četvrta pozicija za Džejlu, tu je i pozicija broj 5 Memphis sa Milošem Jovanovićem. I dalje Gagarin Alex, ali vidjet ćemo šta će nam doneti završni pravac. S polja ide impresiv boj sa Milanom Nikolićem kroz sredinu, Đorđe Perović koji jaše Luneta Miletinog, Lune Miletin, sada će probati Perović iznutra, Gagarin Alex i Aleksa Stanarević, obilazi ga Lune Miletin sa Đorđem Perovićem, Lune Miletin ima prednost polja, ide impresiv boj, Lune Miletin, Gagarin Alex ili impresiv boj, Lune Miletin, Gagarin Alex, impresiv boj, Lune Miletin ili impresiv boj, Lune Miletin, impresiv boj, Gagarin Alex, stiže Memphis, onda je